Duž ulice koja je u Slavonskom Brodu nosi ime grada heroja, građani su večeras upalili tisuće lampiona. Da se ne zaboravi, jer Vukovar je puno više od grada. U jednom oku suza, u jednom radost. Ali evo, velika hvala i zahvalnost ljudima koji su nam omogućili slobodnu Hrvatsku. Suosjećam sa drugima koji su to vrijeme proživjeli, mislim da im je bilo ono jako teško u to vrijeme. Poruka mladima, da se ne zaboravi. Pa neka se ne zaboravi, neka se oprosti, ali ne zaboraviti. U zajedničkoj molitvi, misnome slavlju i odavanju počasti svim žrtvama vukovarske tragedije, brojni Brođani, pripadnici braniteljskih postrojbi, udruge civilnih stradalnika Domovinskog rata, građani svih generacija. Ovo je za Vukovara, inače sam u udruzi roditelj poginule čerke. Uh-huh. Čerka ima 20 godina kada je poginula. Za našu djecu koja su stradala u Domovinskom ratu, tako da su nam teški ti momenti, ali moramo živjeti kako je, je. Jeste vi izgubili koga u ratu? Da, sina. Misno slavlje u kapeli Svete Ane u Brodskoj tvrđavi predvodio je župnik župe Svetog Dominika Savija, velečasni Josip Matanović, koji je u vrijeme pada Vukovara bio na službi s onu stranu granice u Srijemu. Imali smo sasvim drugu sliku nego vi s ove strane. Propaganda je bila preteška, osobito novosadske televizije koje je u to doba navijala, i to je kad je Vukovar pao, onda je bio ne Vukovar pad, nego to je bilo oslobođenje Vukovara od Ustaša. To je iz dana iz dan, bombardiranje vijestima, slikama i tako da je to bilo zaista strašno. Evo, to je moj iskustvo koje sam doživio tam dok sam bio s one strane granice u to doba. A onda poruka svima nama da uvijek nikad ne zaboravimo, prvo pomoliti se za žrtve koje su pale, koje su dale život za našu slobodu, a drugo, da to bude uvijek poruka svima onima koji gaje pretenzije prema drugima, prema tuđem, da nikada ne posežu za tuđim. Memorijalni program i ove godine organizirali su Brodska župa Gospe brze pomoći, grad Slavonski Brod i udruga civilnih žrtava Domovinskog rata. Ovo činimo doista da animiramo mlade, da se njima nikad više ovako nešto ne dogodi. Ovo je svijeća za žrtve za koje želimo izraziti zahvalnost i želimo im ovo vječno svjetlo svakome od njih. A poruka je svevremenska, da se nikada ne zaboravi i nikome ne ponovi. Hrvatska ima budućnost. I Vukovar isto.